Već treću godinu zaredom udruženje InfoHaus realizuje projekat Volontiraj, kreditiraj i ove godine projekat je u pripremi, dakle Volontiraj, kreditiraj 2010 i o tome će nešto više kazati koordinator projekta Zafir Šišić iz nevladine organizacije InfoHaus. Dobar dan Zafir, dobrodošao. Dobar dan Nardisa, hvala vam na pozivu. Evo, dakle, prije svega da analiziramo malo, dakle, prošlogodišnji projekat. Kako je protekao projekat Volontiraj, kreditiraj 2009? Evo ja da kažem, evo, 3 godine uspješno realizujemo projekat pod nazvom Volontiraj, kreditiraj. Na samom početku da kažem da smo 2007. godine počeli sa 17 srednjih škola u kantonu Sarajevo. I, kažem, zbog izuzetnih rezultata koje smo postigli, proširili smo u 6 BH gradova 2008. a 2009. prošle godine 20 bosansko-hercegovačkih gradova je učestovalo u projektu Volontiraj, kreditiraj. 100 srednjih škola iz 20 BH gradova se pridružilo našem projektu Volontiraj, kreditiraj. Da se osvrnemo na situaciju prošle godine u 2009. kada je kako u svijetu, tako i u našoj državi Bosni i Hercegovini zahvatila ekonomska kriza. Unatoč svim problemima koje smo imali prošle godine, projekat Volontiraj, kreditiraj je uspješno realizovan i završen. Sama činjenica da je 1700 srednjoškolaca, da smo uspjeli zaposliti 1700 srednjoškolaca, širom Bosne i Hercegovine u raznim institucijama, tako da smo imali učenika koji je obavljao funkciju predsjedništva Bosne i Hercegovine do učenika koji su radili u trgovinama. Svakako, prošle godine naše srednjoškolci iz Vogošće imali su priliku da posete i firmu Centrotrans. Naša ekipa je bila uz njih kako bi sve to zabilježila. I ono što smo primijetili da je pozitivno, da su prošle godine svakako nešto što je različito od prethodnih imali svoju radnu knjižicu koja im je omogućavala neke pozitivne stvari, svakako kada je u pitanju zapošljavanje. Upravo tako. Udruženje InfoHaus je došlo do ideje da našim mladim srednjoškolcima, pošto projekat je već postao tradicija, da napravimo za njih radnu knjižicu kako bi sutra, nakon završetka svog školovanja, u određenim institucijama u kojim žele da rade, prikazali dokaz da su oni već obavili jednu malu praksu, da su na taj jedan dan negdje radili. Sama činjenica govori koliko smo i uspješni i sve, a najviše što je nama drago da smo uspjeli ujediniti bosansko-hercegovačke gradove i same učenike iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine, tako da su na sajmu kreditiranja kada su se okupili u gradu Sarajevu, u Domu mladih, kada su prezentirali svoje projekte, ujedno se i družili. Tako da su učenici stupili iz kontakta iz Širokog Brijega, Banja Luke, Bijeljine, Tuzle, Prijedora i tako dalje. A evo i da kažem da smo prošle godine od 100 srednjih škola imali učenike i sa posebnim potrebama u našem projektu. Imali smo 2 škole iz Banja Luke i 1 srednju školu iz Prijedora koja je uspjela i da osvoji jednu nagradu, a vrijednu do 2000 maraka. Nakon toga slijedi onaj završni dio, to je sajam kreditiranja gdje su učenici prezentovali svoje ideje. Upravo, a da se osvrnemo samo da su učenici radili na jedan dan, kao što smo malo prije spomenuli, unatoč svim problemima koji su zahvatili svijet pa i našu državu, učenici su uspjeli da zarade 25.000 maraka i tako finansiraju svoje najbolje učeničke projekte. 17 učeničkih projekata smo uspjeli finansirati. Sami sebi je sufinansiranje bilo. Koji su to bili najinteresantniji projekte za prošlu godinu? Evo ja mogu da kažem jedan projekat koji je meni jako interesantan. To je projekat iz grada Banja Luke. Ekonomska škola već 2. godinu za redom osvaja na sajmu kreditiranja nagradu. Projekat iz Banja Luke se zvao Skijajmo Bosnom i Hercegovinom. Tako da je jako zanimljiv projekat. Povezali su učenike koji su učestovali, koji su pobjedili. Tako da su pozvali u grad Banja Luku učenike iz Širokog Brijega, iz Mostara, iz Sarajeva, Bijeljine, kako su se družili 3 dana.
Imamo isto jedan projekat, treća gimnazija koja je usvojila, da prikupljaju papir, otpad. S tim da su radili prezentaciju u ostalim bosansko-hercegovačkim gradovima, kako to da papir ne treba da se baca, već kako može koristiti u svrhe koriste. To je bilo prošle. To je bilo prošle. Ove prošle godine su dobili projekat, a ove godine ga već realizuju. Znači da pomognu da se osvijesti građani da se ne baca papir tek tako. Lijepo. Kako ste sve to osmislili za ovu godinu? Dakle, volontira i kreditira je 2010. Evo, mi smo već nakon izuzetnih rezultata koje smo postigli u 2009. godini i veliki broj zainteresiranih učenika u drugim gradovima, ove godine udruženje InfoHaus je sa svojim partnerima, da izdvojim partner Krug Svetog Ante koji nas podržavaju već treću godinu, da pokrenemo projekat Volontiraj, kreditiraj. Naravno i ostali naši partneri privredne komore iz regije Banja Luka, Sarajevo, grada Mostara koji nas isto podržava već treću godinu za redom. A naravno i da kažem da ove godine smo već, su nam se pridružili određeni donatori, da navedem Orbico koji je odlučio da podrži finansijski projekat, naravno GTC koji već četvrtu godinu za redom finansira naš projekat Volontiraj, kreditiraj, Špar kasa koja već drugu godinu želi da finansira projekat pod nazvom Volontiraj, kreditiraj. Dobili smo odobrenje iz opštine Bijeljina da će nas i oni finansirati određenim dijelom, tako da smo odlučili. Neka od ovih naših općina možda? Nismo se obratili opštini Vogošća, niti u kantonu, obratili smo se općini Centar, ali čekamo odgovor. Prošle godine su nas finansirali Ministarstvo civilnih poslova, ove godine isto očekujemo, ako su mogućnost, a nadam se da jesu, da pomognu kako bi projekat 2010 Volontiraj, kreditiraj uspješno bio realiziran. Ove godine smo odlučili da pozovemo 55 bosansko-hercegovačkih gradova, a to je 209 srednjih škola smo odlučili pozvati da se priključi u Volontiraj, kreditiraj. Evo, još u toku smo slanja faksova, poziva, već smo dobili odobrenje od ministarstava nadležnih institucija za realizaciju projekta Volontiraj, kreditiraj iz 10 kantona iz federacije, od distrikta Brčko i Republike Srpske. Tako da smo već krenuli s tim da su nam se, pošto ide već medijska kampanja, tako da su nas počeli zvati, evo da kažem, škola iz Bužima je odlučila da, pošto evo nismo planirali, ali evo, pošto oni žele da zajedno sa ostalim srednjoškolcima se priključe, da i oni ostanu tu s nama. Dakle, već imate neke povratne informacije. Već imamo povratne. Hoće li naši srednjoškolci iz Vogošće učestvovati ove godine? Ja se nadam da će srednjoškolci iz Vogošće učestvovati ove godine i da će osvojiti jednu od nagrada na sajmu kreditiranja koji će se održati 13.11. i 9.10. kada učenici budu radili, da će se priključiti. To je najmasovnijoj volenterskoj akciji u posleratnoj Bosni i Hercegovini. Tako da planiramo da će 2010. 4.000 srednjoškolaca biti u prilici da rade na taj jedan dan, da stupe u kontakt sa poslodavcem. Hoćemo li ukratko da objasnimo koji je zapravo protokol svega toga, kako škola može da prijavi svoj projekat? Naravno. Evo, mi smo sad odlučili da pošaljemo u 55 bosansko-hercegovačkih gradova dopis da se uključi u projekat Volontiraj, kreditiraj. Šta samo očekujemo? Da škole potpišu učešće o izjavi da žele da se uključe u projekat Volontiraj, kreditiraj, kako bismo mi zajedno sa našim partnerima pomogli da našim srednjoškolcima obezbedimo na taj jedan dan, 9.10. rad, da stupi u kontakt sa poslodavcem. Pošto još uvijek mnoge škole u državi nisu u mogućnosti da svoje učenike šalju na praksu, evo, jedna lijepa prilika, s tim da sav novac koji oni zarade ide u jedinstveni žiro račun.
Hoće li ove godine biti prilike da neko bude na predsjedničkom mjestu? Ja se nadam da ćemo ove godine imati 3 predsjednika i koja će obavljati tu funkciju. Pošto ide evo predizborna godina, nadam se da će neko od mladih stvarno zauzeti tu poziciju, da se neće zadržati samo jedan dan, već da ostane na duži period, pa da vidimo, možda pokušaju nešto oni da uradi, da nas izvedu iz ove krize u kojoj se nalazimo. Zafre, hvala mnogo na ovome razgovoru. Svakako ćemo i ove godine pratiti ono što radi Infohaus.